Kako bi oko izbora koji slijede sve prošlo u najboljem redu i bez malverzacija, Ured OSCE-a za demokratske institucije i ljudska prava počinje izbornu posmatračku misiju. Misija je formirana na poziv Centralne izborne komisije. Promatrači će nadzirati registraciju kandidata, aktivnosti u okviru izborne kampanje, rad izbornih tijela i nadležnih institucija. Izbore će pratiti 11 eksperata, a misija će tokom izbora dugoročno angažirati dodatnih 20 eksperata, te 300 pomoćnih posmatrača. Nadzirat će se od lidera do medija, apsolutno sve. Tokom izbornog posmatranja, članovi misije održat će susrete sa predstavnicima relevantnih tijela, sa liderima političkih stranaka, kao i sa kandidatima i predstavnicima pravosuđa. Također, članovi misije organizirat će i razgovore sa predstavnicima medija, članovima civilnog društva te sa predstavnicima međunarodne zajednice. Ono što je najbitnije, posmatrači će se najviše pozabaviti kontrolom praćenja otvaranja biračkih mjesta i prebrojavanja glasova. Uloga posmatrača je da prati izbore i konkretno izvještava o zapažanjima na izborima. Mi se ne smijemo miješati u proces izbora. Nas ne interesiraju rezultati izbora, već samo da izborni proces bude legitiman. Nakon izbora, misija OSCE-a će objaviti detaljan izvještaj ukoliko je bilo ili nije malverzacija, a u sklopu njega naći će se preporuke kako unaprijediti izborni proces u Bosni i Hercegovini.